Imovina sarajevske kompanije Sarabon, nekadašnja Zora, kultnog proizvođača slatkiša uz čije su proizvode odrastale generacije građana, ide na prodaju putem javnog nadmetanja zakazanog za 13. mart ove godine u Općinskom sudu u Sarajevu. Predmet prodaje je zemljište koje se nalazi u ulici Džemala Bijedića na lokaciji nekadašnjeg fabričkog kruga Sarabona, ukupne površine gotovo 24.000 kvadratnih metara. Nekretnina se prodaje kao jedinstvena cjelina, a procijenjena vrijednost iznosi 23,5 miliona konvertibilnih maraka, što je ujedno i početna cijena u postupku prodaje. Riječ je o izuzetno atraktivnoj lokaciji, prije svega zbog činjenice da se radi o jednoj od rijetkih velikih slobodnih parcela unutar gradske cjeline Sarajeva. Iako se nalazi izvan strogog centra grada, lokacija je smještena u urbanom dijelu koji bilježi ubrzan razvoj, te je idealna za realizaciju velikih investicionih projekata poput stambeno-poslovnih kompleksa, tržnih centara, poslovnih zona ili drugih komercijalnih sadržaja. U neposrednoj blizini ove lokacije već se realizuju veliki stambeni i poslovni projekti, što dodatno potvrđuje da je riječ o jednom od dijelova Sarajeva u kojem se očekuje ubrzan urbani razvoj. Ovaj dio grada sve više dolazi u fokus investitora, upravo zbog dostupnosti većih parcela koji su u ostatku Sarajeva postale velika rijetkost. Prodajom zemljišta nekadašnje fabrike Sarabon otvara se mogućnost za transformaciju ovog prostora i razvoj novih sadržaja koji bi mogli značajno doprinijeti daljem urbanom i ekonomskom razvoju ovog dijela grada. Prodaja se vrši po načelu viđeno kupljeno, putem prikupljanja pisanih ponuda i usmenog javnog nadmetanja, dok pravo učešća imaju svi ponuđači koji uplate depozit u iznosu od 700.000 konvertibilnih maraka. Ali hajmo sada o tome šta je nama Sarabon. Sarabon je bio kultni proizvođač čokolade i slatkiša iz Sarajeva, poznat širom bivše Jugoslavije i Europe, čija je priča neodvojiva od historije sarajevske industrije. Fabrika ima dugu konditorsku tradiciju koja seže od 1927. godine kada je osnovana pod imenom Zora, ali njena primarna djelatnost nije bila proizvodnja proizvoda od čokolade. Tek početkom 1950. godine vlasnici ovog privrednog giganta se odlučuju na pokretanje proizvodnih pogona za proizvodnju proizvoda od čokolade i tu počinje jedna od najljepših čokoladnih priča bivše Jugoslavije. Zora je djelovala kao dio prehrambenog giganta UPI Sarajevo i nalazila se u sarajevskom naselju Stup. To je čini najstarijom BiH kompanijom koja se bavila proizvodnjom čokoladnih proizvoda. Pravi procvat doživjela je tokom 80. godina, kada je postala jedna od najpoznatijih fabrika čokolade u regionu. Među najpoznatijim proizvodima bili su ljubičasta omotnica mliječne čokolade Zore, čuvana čak i u vitrini muzeja čokolade u Pragu, Jahorinka, čokolada koja je slavila olimpijski duh Sarajeva, Sayonara, popularni proizvod od čokolade s rižom, te razni drugi proizvodi od čokolade i kandita. 2000. godine fabrika je privatizirana. Vlasnici su postali braća Vahidin i Bahrudin Čomor, koji su je kupili za 2,8 miliona maraka, uglavnom certifikatima. Postali su vlasnici 45,9% državnog kapitala, dok je ostatak dionica pripao radnicima fabrike. Tokom rata u Bosni i Hercegovini fabrika je bila devastirana. Nakon rata proizvodnja je nastavljena pod novim imenom Sarabon, ali u znatno manjem obimu. Krajem 2006. godine Sarabon je otišao u stečaj. Snovi mnoge sarajevske djece topili su se zajedno s proizvodnjom. Radnici su ostali bez posla, a od zgrade fabrike ostali su samo oronuli zidovi. Situacija radnika bila je izuzetno teška. Više od 200 radnika dobilo je sudske presude 2006. godine sa priznatim potraživanjima od strane stečajnog upravnika, ali do danas nisu dobili nikakvu naplatu tih potraživanja. Mnogima je to bio snažan udarac, a dio bivših radnika nije dočekao isplatu svojih potraživanja. Također su podnošene krivične prijave protiv nadležnih institucija zbog neprovođenja odluka Ustavnog suda. U nastavku možete vidjeti još kadrova ruševine koja je nekada važila za velikog sarajevskog giganta.